وقال رسول dalje ide, kaže, وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, žali se Allahu dželle šanu i kaže, gospodaru moj, narod ovaj Kur'an je uzeo, odnosno neće da ga prihvati, odbacuje ga. Heđer jeste ignorisanje. Mahđur, onoga ko ti ne želiš nikako ti bude blizu, ignorišeš ga. Kao da ga ne vidiš. Kao da ga ne vidiš. Nikada nije bilo stanje, braćo, da je ikada zabilježeno da svaka kuća posjeduje Kur'an. U svijetu današnjem. Prije se je Kur'an, braćo, plaćao mnogim novcem, jer se morao ručno prepisati. Profesije su bile prije onih koji su lijep rukopis imali, da su prepisivali Allahovu knjigu, a zatim to se prodavalo. Nije svaka kuća imala Kur'an. Danas toliko Kur'ana se štampa i dijeli se i džaba i besplatno, ali on je mehđur, indel muslimin, kako se kaže, naprotiv muslimani njega šta heđre. Ignorišu Allahovu dželešanuhu knjigu. Ne smije otvoriti bolan. Zašto kada uzmete Allahovu knjigu, ja Rabbi, nema stranice da tebe nema u njoj. I onda šetan opet te napravi da te prevari i ti kaže, ne mogu ja ovo čitati, ništa ja ovo ne kontam, ništa ja ovo ne razumijem i nije to za mene i tako dalje.